Za uštedu toplotne energije i niži račun za grejanje presudna je toplotna izolacija. Ako je u vašoj kući ili u stanu ugrađena drvena stolarija, toplotna energija se ne zadržava u dovoljnoj meri. Ako niste u mogućnosti da ugradite modernu PVC stolariju, velika pomoć mogu biti i izolacione trake. Novosadska toplana počela je da naplaćuje grejanje prema utrošku, za sada samo u novim zgradama koje su energetski efikasne i imaju ugrađene kalorimetre. Novosadska toplana je otpočela primjenu novog sistema obračuna i naplate grejanja prema potrošnji za objekte koji imaju ugrađena sopstvena merila toplote. Prvi koji su prešli na ovaj novi sistem jesu novoizgrađeni objekti i prema našim proračunima, s obzirom da su ove zgrade izuzetno dobro izolovane, da imaju visok stepen energetske efikasnosti, stanari zgrada će na godišnjem nivou imati niže račune nego do sada kada je obračun bio prema metru kvadratnom stambene površine. Merači toplote i ventili za stan od 60 kvadrata, koji obično ima 5 radijatora, koštaju oko 250 evra. Njihovu nabavku građani bi otplaćivali uz račune najmanje 5 godina. Ovakav sistem naplate uobičajen je u evropskim zemljama, a Srbiju zakon obavezuje da ga primeni od januara 2015. Inače, novi sistem podrazumeva i novi račun koji se sastoji od stalnih i promenljivih troškova. Stalni troškovi jeste instalisana snaga stambene jedinice i plaćaju se tokom čitave godine, a promenljivi troškovi, odnosno sama potrošnja, se plaća samo tokom zimskih meseci, odnosno grejne sezone. Naši korisnici imaju mogućnost štednje putem termostatskih ventila, ali ovaj sistem je svakako pravedniji od dosadašnjeg načina obračuna, jer će svako platiti tačno onoliko koliko je i potrošio. Sve analize pokazuju da grejanje po utrošku može da smanji potrošnju toplotne energije i do 30%. Do sada je na naplatu grejanja iz toplana prema potrošnji prešlo 6 gradova u Srbiji.